Dresovima da uzmu, jedna ekipa da uzme markere. Jednom da napomenemo, 31. po redu svetoromanski turnir u organizaciji fudbalskog kluba Partizan iz Majora. Pokrovitelj turnira Skupština grada Jagodine, generalni sponsor turnira firma Aleksandar Major. Ekipa mladog borca dolazi u vojstvo od 1:0. Thank you.
Пишет
Ekipa Mladi Borac dolazi do drugog pogotka i trenutno vodi 2:0. Ekipa Majora smanjila rezultat na 2:1. U toku je zadnji minut prvog poluvremena. Mladi Borac je povisio rezultat na 3:1. Ajmo Lazo! Miljan! Počelo je drugo poluvreme između ekipa Major i ekipa Mladi Borac, kategorija kadeti. Vito! Ja, ich bin da, ich bin da.
Sani ci dà la risposta che ci sono. Mladi borac povisio rezultat na 4:1. Dare!
Još jednom je došlo do promene rezultata, ekipa mladog borca povisila rezultat na 5:1. Andrea. Thank you.
Paul, ekipa moja. U toku je posljednji minut utakmice. Ekipa Mladi Borac došla je do šestog pogotka i trenutni rezultat je 6:1. Ne, rekao sam da mi je dobro bolno i da se pobedi. I rekao sam da su lijepi.